Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. Iz sadržaja izdvajamo. Trebinje proslavlja krsnu slavu. Preobraženje je sabralo brojne vjernike. Nova turistička ponuda Trebinja, vidikovac od stakla na Straču. Salon žilavke u Trebinju okupio oko 50 izlagača. U Hercegovini kiša, blaži pad temperature. U Srpskoj nema aktivnih većih požara. U sabornom hramu Svetog Preobraženja Gospodnjeg održana je sveta arhijerejska liturgija koju je povodom krsne slave ovoga hrama i grada Trebinja služio arhijepiskop Mostarsko-Trebinjski, mitropolit Zahumsko-Hercegovički, Stonsko-Primorski Dimitrije, mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije i mitropolit Mileševski Atanasije sa sveštenstvom i monaštvom. Grad Trebinje i Saborni hram obeležavaju danas krsnu slavu, Sveto Preobraženje Gospodnje. Po tradiciji i ove godine okupili su se brojni Trebinjci, ali i gosti, da u miru i hrišćanskoj slozi proslave najsvečaniji dan u godini. Slavske svečanosti počele su još juče prigodnim programom, dok je danas u Sabornom hramu Svetog Preobraženja Gospodnjeg održana sveta arhijerejska liturgija. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić čestitao je slavu svim sugrađanima i istakao da je ovaj dan prilika da se sumiraju rezultati, da se vidi šta je urađeno, ali i šta će u narednom periodu biti realizovano. Presrećni smo na sve one neke rezultate što smo postigli zajedno kao tim. Jedan čovjek pitanje koliko može da uradi, ali ako okupite ekipu, tim koji hoće da radi i ono što je veoma važno, ako imamo podršku naših sugrađana, onda su sigurno rezultati vidljivi. I ono što smo radili u prethodnom periodu i što je plan, naravno i za naredni period, da udružimo sredstva, znači i sa republičkog nivoa, i iz javnih preduzeća, javnih ustanova, nekih donatora, znači ako apliciramo na neke projekte, smatramo da je veoma važno da imate spreman projekat i naravno da dobijete onu neku očekivanu podršku. Tako da stvarno se trudimo koliko je to moguće. Liturgiji su prisustvovali i brojni vernici. Osim Trebinjaca stigli su i gosti iz susednih država. Za sve njih ovo je poseban dan, praznik okupljanja i zajedništva. Iz Kikinde. Koliko smo upoznati, verovatno da će biti dobro. Mi smo sinoć doputovali, malo umorni, ali bit će sve da u redu. Po ceo dan ćemo biti tu i posmatrati šta se događa. Biće lepo sigurno. Dolazim iz Kosovske Mitrovice, sviđa mi se Trebinje. Od uvijek sam žela da posjetim. Evo sad imam priliku da prisustvujem i ovoj arhijerejskoj liturgiji i baš mi se sviđa. Svake godine prisustvujem ovdje. Super, sve je lijepo, samo pomozi Bože. Svake godine prisustvujem Svetoj arhijerejskoj liturgiji ovdje u Sabornom hramu u Trebinju i redovno posjećujem i humanitarni bazar koji se organizuje svake godine na gradskom trgu i koncerte i ostala dešavanja koja organizuje opština Trebinje za slavu grada. Dolazim iz Kragujevca, ovo nam je peta proslava grada Trebinja, oduševljeni smo i sa Trebinjom i sa Trebinjcima. Da li vam se sviđa program koji je organizovan svake godine povodom slave grada? Veličanstven, fenomenalan. Posećujem svake godine i sve što se tiče organizacije je dobro, uvek bude puno ljudi. Nakon liturgije lomljen je i slavski kolač i osveštano grožđe. Preobraženje je praznik kada se preobražavaju i gore i vode, praznik kada se prvi put bere i jede grožđe. Povodom krsne slave Preobraženja Gospodnjeg održana je svečana sjednica Skupštine grada. Prikazana je video prezentacija projekata realizovanih u prethodnoj godini. Svečanoj sjednici prisustvovao je ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vojin Mitrović. Pa vjerujte, ono što je veoma važno, trebamo upravo da napravimo neki presjek, bilo da je u pitanju kraj godine, bilo da je u pitanju od slave do slave grada. U svakom slučaju, veoma je važno da provjerite sa kompletnim timom šta ste sve rekli da ćete uraditi, šta ste uradili. Evo, vjerujte, kao što ste i danas primijetili, u nekih 14 minuta, jer smo procijenili i naravno to je poruka da svi neki filmovi duži od 15 minuta i nemaju neki efekat kakav bi
trebalo da očekujemo, tako da uklopili smo nešto što smo mogli da uklopimo i otprilike naša procjena nije ni 30% onog što smo radili u nekom prethodnom periodu. A vidjeli ste da su to više milijonski projekti i smatramo da nije toliko važan ni taj neki financijski dio koliko je važno da imamo komunikaciju sa našim sugrađanima, da im izlazimo u susret šta je to ono što su njihove stvarne potrebe. Ali isto tako, zašto je ne reći, ako smo turistički grad, da vidimo šta turisti žele da vide novo u Trebinju, jer isto tako često to ponavljam, onaj koji bi ove godine ove sljedeće očekuje nešto novo. I stvarno gledamo da to uradimo. Svaki dan Trebinje postaje ekonomski jače i privredno razvijenije. Ako posmatramo prošlu godinu, možemo uočiti da je ova godina zaista ima izuzetan napredak i ono što u ovom trenutku i sami ste rekli, ovaj sastanak austrijskih privrednika i privrednika sa ovog područja je najbolji pokazatelj. Postoji interesovanje ljudi iz Austrije koji su zainteresovani kako za plasman ovdje svojih proizvoda, ali isto tako za kupovinu određenih proizvoda koji se ovdje proizvode. Ono što je vrlo bitno, to je da treba podržavati prije svega i malu privredu i žensko preduzetništvo i naravno privredu u cjelini. Jer zaista u ovom trenutku postoje veliki potencijali uzimajući obzir i geografski položaj i klimu ovdje u Trebinju koja je izuzetno pogodna kako za poljoprivrednu proizvodnju, ali isto tako i za sami razvoj privredne, odnosno prerađivačke industrije. To je prije svega drvo prerađivačka industrija i tu zaista postoje određeni kapaciteti. Mi sa nivoa Republike Srpske iz vlade podržavamo sve te projekte i što se tiče malih i srednjih preduzeća, ali isto tako unapređenje tehnološkog nivoa samih privrednih subjekata. Podržavamo i povećanje plata radnika i to je u ovom trenutku nešto što je najbitnije, da ljudi nađu ovdje svoje mjesto, da imaju što raditi, ali isto tako da budu zadovoljni i sa platama i sa uslovima. Proslava najsvečanijeg dana u Trebinju, Preobraženja Gospodnjeg, slave grada i sabornog hrama, počela je Herceg Festom, sajmom meda, vina i tradicionalnih proizvoda. Sajam je okupio oko 35 izlagača iz Hercegovine i šire. 17. godinu za redom pod nazivom Herceg Fest u Trebinju je organizovan sajam domaćih proizvoda, meda i vina. Sajam je okupio oko 35 proizvođača koji su po svojim proizvodima poznati ne samo u Trebinju i Hercegovini, nego mnogo šire. Ovo je već postala tradicija, već dugi niz godina smo na ovome sajmu i nadamo se da ćemo i u budućem periodu isto da budemo. Ovo je veliki postreh i veoma puno znači ovaj sajam za nas male proizvođače, zato što ljudi nas vide, upoznaju, prodaju se proizvodi, stekli smo dosta stalnih mušterija i svake godine sve više i najveću moralnu snagu nam dava kad ljudi dođu i kupe, kažu prošle godine smo kupili, zadovoljni smo, kupujemo Hercegovačkoj kući vaše proizvode i tako. Ove godine imamo med, tako reći na nekoliko vrsta meda, imamo prošlogodišnji med, kadulja, drača, majčina dušica, proljetni med, znači imamo nešto malo zalihe prošlogodišnjeg meda od Vrijeska, to je jesenji med, i imamo ovogodišnji med, planinski med iz Gacka, ova godina je ovdje kod nas malo u regiji Trebinja podbacila, tako da imali smo neko vrcanje gore u planini iznad Gacka i to je to. U vašoj kući u Trebinju možete naći veliki izbor prirodne, znači, kozmetike. Tu su razne kreme, znači, od smilja, serumi od smilja, zatim hidrolati od smilja. Tu možete naći i jako veliki izbor likera, zatim prirodnih sokova, razna, znači, vina, rakije. Također, znači, možete naći i veliki izbor sireva kao i suhomesnatih proizvoda. Znači, Hercegovačka kuća se bazira znači, na prodaji prirodnih znači, proizvoda. Svaki sajam se mi znači, odazovemo, bilo to znači, što se tiče Republike Srpske ili mimo Republike Srpske, znači, mi smo tu znači, za saradnju svaku. Ova manifestacija je dobra prilika da se turistima predstave hercegovački proizvodi, te da se upotpuni turistička i privredna ponuda grada. Hercegovački proizvođači, dakle iz cijele Hercegovine, imaju priliku da izlože svoje proizvode, da pokažu i samim tim da predstave i Trebinje i Hercegovinu na najbolji mogući način kroz ovu gastro ponudu.
Mi ove godine smo imali jako težak zadatak, a to je da nismo imali dovoljan broj štandova da primimo, dakle sve, tako da smo neke, nažalost, morali da odbijemo iz prostog razloga jer su se kasno i javili, tako da svi oni štandovi koji su bili planirani, dakle su i popunjeni. Na ovaj način želimo da kroz tradicionalne preobraženske svečanosti predstavimo i ovu gastro ponudu grada Trebinja i Hercegovine svim turistima koji borave u Trebinju ovih dana i naravno izlagača koji u Hercegovačkoj kući izlažu svoje proizvode. Na ovaj način pokazujemo da i Hercegovačka kuća dobija svoj puni smisao. Najveći broj delegacija do sada, njih oko 60, je trenutno prisutno u Trebinju. Biće ovdje ova dva dana da podijele radost slave sa nama. Veliko im hvala na tom. Naravno, nije to samo da se nešto mi podružimo, da na neki način se proveselimo u svijestu neke muzike ili ne znam nija čega, nego upravo koristimo priliku, razgovaramo, razmijenimo neka iskustva, šta su oni uradili u nekom prethodnom periodu, šta bi mogli mi, a naravno i mi šta imamo da pokažemo njima. Herceg Fest organizuje Agrarni fond u saradnji sa gradom Trebinjem i turističkom organizacijom. U okviru preobraženskih svečanosti u Trebinju je danas otvoren sajam Naše je bolje. Izlagači su na štandovima u centru grada izložili proizvode po kojima je Hercegovina prepoznatljiva. 15 proizvođača iz Hercegovine i Sokolca predstavilo je svoje proizvode na sajmu Naše je bolje u Dučićevoj ulici. Direktor područne privredne komore Trebinje Veselin Savić rekao je da je cilj projekta da se promoviše kupovina domaćih proizvoda koja ima pozitivne efekte na privredu Republike Srpske. Zbog loših vremenskih prilika trajanje sajma je skraćeno. Uvijek koristimo priliku da naglasimo koliko je važno s jedne strane da kupujemo domaće proizvode radi praktično ekonomskih efekata koje imaju tu, i druga stvar da imamo stvarno dobre domaće proizvode. Mi pogotovo ovdje u Hercegovini, koja se odlikuje velikom raznolikošću i, ne znam, geografije i prirodnog i biljnog i životinjskog svijeta i kultura i praktično imamo jako veliki broj i jako šarolike proizvode koji su jako interesantni i kao, što kažu, za redovnu upotrebu, a pogotovo za turizam. Da pomenem da su to po profilu proizvoda oni koji odgovaraju ovom praktičnom formatu događaja, dakle da se može izlagati napolje, da se može probati, dakle to je hrana, piće, ima nešto ovih, što kažu, kućnih radinosti, i imamo jako puno, veliku ekspanziju imamo, i što je jako bitno, kozmetike, prirodne kozmetike, a čak imamo i veći farmaceutske proizvode, od, recimo, bijelog luka. To je nešto što je već jedan novi nivo i neki velika dodatna vrijednost. To je ono upravo pravac koji treba da idemo. Ovaj tradicionalni sajam značajno doprinosi promociji kvalitetnih domaćih proizvoda, razvijanju svijesti kod stanovništva o kvalitetu i važnosti kupovine domaćih proizvoda, unapređenju poslovanja domaćih preduzeća i podizanju nivoa njihove konkurentnosti. Ovdje smo danas na poziv Privredne komore Republike Srpske područne jedinice Trebinje da se predstavimo našim proizvodima. To su pre svega kajmak iz mješine, kajmak iz kace, razne vrste sireva, kao i svi domaći proizvodi koji se mogu naći na trpezama kod nas u domaćinstvima. To u takav štand osmislimo uvijek da bude to i degustacija u pitanju, da ljudi mogu probati to prije nego što kupe. Pa reakcije su jako pozitivne i mogu reći da smo, baš smo iznenađeni toliko je bilo posjećenost našeg štanda. Sad kiša je počela pa nas je malo omelo, ali nadamo se da je ovo samo pljusak da će prestati, da ćemo dalje da se družimo danas. Inače, naše druženje broji 26 članica i to su uglavnom sve žene koje su formalno nezaposlene, koje jedini prihodi su u stvari ta proizvodnja tih domaćih proizvoda, i u procesu nam je, u toku nam je proces zaštite gatačkog kajmaka iz mješine. Firma Heti proizvodi, proizvođači preko 250 proizvoda na biljnoj bazi. To su čajevi monokomponentni i višekomponentni, tinture, propolis, suveniri, kreme, melemi, serumi, losioni za kosu, eterična ulja, ulja za njegu tijela, ulja za masažu, razne vrste gelova. To je jedan onako zaista širok program i to nisu čak ni sve mogućnosti koje pruža ljekovito bilje. Taj program
bez obzira što je 250 proizvoda, može da bude i još veći, jer je naša Hercegovina jako bogata ljekovitim biljem. Ovaj sajam organizovala je Privredna komora Republike Srpske. U Vinskoj galeri Vukoje sinoć je otvoren osmi salon žilavke koji je okupio predstavnike 24 vinarije iz Hercegovine, kao i proizvođače maslinovog ulja, sira i pršuta. Direktor podruma i vinarije Vukoje, Radovan Vukoje, naglasio je da je ovogodišnji salon žilavke okupio više od 650 gostiju iz svih strana svijeta. Osmi salon žilavke okupio je u Vinskoj galeriji Vukoje predstavnike 24 vinarije iz Hercegovine, 20 proizvođača maslinovog ulja i proizvođače sira i pršuta. Ono oko čega su se složili svi proizvođači vina jeste da ova manifestacija doprinosi promociji naše autohtone vrste, te da je žilavka kraljica hercegovačkih vinograda. Mislim da je jako bitno i da trebamo što više ovakvih promocija, ovakvih predstavljanja vina žilavke, da bismo što bolje nas predstavili u svijetu. Da, da spoj tradicije, kulture, Hercegovine, turizam, ugostiteljstvo, sve se veže s time. Mi svake godine učestvujemo i kao što vidite ovdje pojavi se 40 izlagača koji, mislim, svake godine napreduje sve više i više. Svi vinari prave sve bolje i bolje. Mislim da je ekstremno važno da je malo popularizujemo tu sortu. Ne znam kako bi bolje to postavio. Najbitnije je jedan vrlo dobar vinograd za početak i mnogo njege u tom vinogradu, onda dosta ljubavi kad se to prenese u podrum da se napravi i odradi i od njega je vino preko godine kako treba. Mi na tom svakom salonu učestvujemo i sigurno je jedna dobra stvar, jedna prilika da se predstavimo, a mislim da imamo šta i predstaviti ovdje. Ako bi izvojili nešto iz Hercegovine, nešto od vinskih sorti, to je žilavka i zaista smo srećni kada dobijemo pozivnicu od gospodina Vukoja da se ovdje pojavimo i uvijek sa radosti dođemo da pokažemo ono što smo napravili u prethodnoj godini i u prethodnim godinama. Direktor podruma i vinarije Vukoje, Radovan Vukoje, naglasio je značaj ove manifestacije koja iz godine u godinu je sve posjećenija, te dodao da imamo sreću što imamo žilavku koje ima samo u Hercegovini. Sigurno ovo je najznačajnija manifestacija koja je posvećena autohtonoj sorti u našoj zemlji, također i jedna od najznačajnijih regionalnih manifestacija, to govore i ovi brojni novinari koji su došli, predstavljanje Wine Opena u Beogradskog dovoljno govori koliko je želja svih da budu ti proizvođači žilavke tamo, to govori o valorizaciji žilavke kao sorte i to je mojoj ideji na početku da pokušamo da objedinimo naš region Hercegovine sa jednom sortom koju niko nema osim nas i koja je definitivno znak raspoznavanja Hercegovaca u čitavom svijetu. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić istakao je da je ministarstvo podržalo organizaciju salona žilavke, ističući značaj prepoznavanja Hercegovine, ali i Republike Srpske, po dobroj proizvodnji vina, ali i maslinovog ulja. Ali ono što sigurno i proizvođačima i vina i maslina više znači, a to je suport koji Ministarstvo trgovine i turizma daje u zaštiti domaćih proizvoda i promociji samih domaćih proizvoda. Mi imamo i stalnu kampanju putem naših trgovačkih centara koji se zove Kupujemo domaće ili naše bolje. Također Ministarstvo trgovine i turizma izdaje časopis Najbolje iz Srpske, gdje kroz časopis promovišemo domaće proizvođače kako vina, tako i svih ostalih proizvoda koji se proizvode u Republici Srpskoj i pokušavamo da kroz taj časopis nametnemo kupovinu domaćih proizvoda. Salonu žilavke u Trebinju prisustvovali su brojni gosti iz javnog, kulturnog i političkog života Trebinja i regiona, koji su uživali u najboljim vinima, hercegovačkim domaćim proizvodima, kao i u bogatoj gastroponudi. Na putu prema Straču juče je otvoren novoizgrađeni vidikovac sa staklenom stazom. Otvaranju vidikovca sa panoramskim pogledom na grad prisustvovao je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, ministar trgovine i turizma Denis Šulić te načelnici odjeljenja gradske uprave.
Vidikovac sa staklenom stazom na putu prema brdu Stračo, dakle se pruža panoramski pogled na grad, nova je atrakcija za turiste i Trebinjce. Izgradnju prvog Vidikovca u Trebinju u iznosu od 130.000 maraka finansirao je grad uz podršku resornog ministarstva. Sa ponosom možemo da kažemo da je sigurno, kad je u pitanju turizam, Trebinj je svjetla tačka u Republici Srpskoj, ali zašto ne reći i u cijelom regionu. Mi smo svjesni činjenice da turisti koji su bili i ove godine već sljedeće očekuju novo nešto. Tako smo i sada uradili ovaj Vidikovac za sve one koji ranije su bili ovdje, imali neki sadržaj, sad imaju razlog više da dođu opet da pogledaju. Naravno, naša preporuka je svima da se ovdje dolazi ili pješke ili sa biciklima, jer ovo je nešto što je ipak na neki način atraktivno, na način da se doživi i šetnjom do ovog. Naprave se fotografije, ovdje smo postavili neke klupe, malo se odmori i onda opet šetnjom idete, vraćate se u grad. Imamo dva pravca dolaska, znači imamo pravac, jedan iz pravca Crkvine i drugi iz naselja Gučina. Evo, mi smo prethodnih dana uspjeli, koliko nam je vrijeme dozvoljavalo, da pročistimo malo te staze, međutim naš dugoročni plan je da se tu odradi kvalitetniji put, pristupni, da se osvijetli i činjenica je da je to nešto što nas očekuje u narednom periodu. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Deniš Šulić rekao je da je Trebinje najbolji primjer kako se proširuje turistička ponuda, ali smanjuje siva zona u turizmu. Grad Trebinje i gradonačelnik Ćurić mogu biti primjer svim ostalim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj, ali slobodan ću biti i u ostatku i u drugom dijelu, u drugom entitetu, Federaciji Bosne i Hercegovine, kako se i na koji način lokalna zajednica bori da smanji sivu zonu u oblasti turizma s jedne strane, ali s druge strane da da određene benefite ljudima koji su legalnim tokovima kada su u pitanju iznajmljivanje smještaja i svega onoga što je naša turistička ponuda. Po pokazateljima u prvih 6 mjeseci najveći rast uplaćene boravišne takse je upravo u gradu Trebinju, tako da iz godine u godinu, prošla godina je bila rekordna, preko 200.000 noćenja je registrovano u gradu Trebinju, tako da sve one stvari koje su radili i vlada Republike Srpske, predsjednik Dodik, ovdje gradska uprava u oblasti turizma u gradu Trebinju se pokazuju kao dobra investicija i dugoročna investicija od kojih će prvenstveno korist imati građani koji žive na ovom području, ali i građani čitave Republike Srpske. S obzirom na to da se sličan projekat na brdu Fortice istočno iznad Mostara pokazao izuzetno dobrim, sigurno ni ovaj Vidikovac u najjužnijem gradu Srpskoj neće zaostati za mostarskim. Slijedi pregled ostalih vijesti iz naše regije. Iz policijske uprave je saopšteno da su u lokalnoj akciji u saobraćaju koja je realizovana u Trebinju 12. do 18. avgusta sa akcentom na kontrolu brzine kretanja, policijski službenici evidentirali 189 vozača koji su počinili prekršaj prekoračenja brzine. 126 vozača su vozili od 10 do 20 km na čas više od dozvoljene brzine, njih 43 od 20 do 30 km na čas više od dozvoljene brzine i 18 vozača je vozilo preko 30 km na čas više od dozvoljene brzine. Također evidentirane su i dvije nasilničke vožnje, to jest vozači su upravljali vozilom brzinom koja je 80 km na čas više od dozvoljene. Čuveni španski svjetski spinalni hirurg profesor dr. Norberto Ventura Gomez u narednom periodu će ordinirati u Trebinjskoj bolnici. Menadžment bolnice dogovorio je dugoročnu saradnju sa istaknutim stručnjakom, s tim da u septembru počinju specijalistički pregledi, a potom i operativni zahvati. Ventura je specijalista dječje ortopedske hirurgije sa traumatologijom iz Barcelone, a bolnicu je posjetio zajedno sa doktorom Srđanom Lajovićem, načelnikom odjeljenja spinalne hirurgije u Klinici za ortopediju i traumatologiju Kliničkog centra Kragujevac. Fudbaleri Veleža odigrali su bez golova sa Kozarom u drugom kolu prve lige Republike Srpske. Bilo je prilika na obje strane, ali su mreže ostale netaknute. Nevesinci su se trudili, ali su u velikoj želji pravili dosta grešaka i nepreciznih pasova. U narednom kolu Velež gostuje u Višegradu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je Doboj povodom krsne slave grada Preobraženja Gospodnjeg, gdje je nakon sastanka sa rukovodstvom grada rekao da je između gradskih i republičkih institucija odlična konekcija. I mislim da se u posljednje nekoliko godina može primijetiti razlika. I svako onaj koji je objektivan mora da kaže da je Doboj učinio mnogo
i da naravno znamo šta radimo. Mi imamo cilj i lako nalazimo puteve do tog cilja. Cilj je da izgradi se i ovaj centar koji će, kao što je sam gradonačelnik rekao, gradska uprava koja će okupiti oko sebe sve segmente, pružiti građanima najbolje mogući servis, ali isto tako i učiniti urbano jednu sliku koja će biti na ponos samom gradu, ili to obično tako. I svakdje ti objekti dominiraju i svakdje ti objekti se prave da bi predstavljali neku vrstu dominacije, jer se radi o zajedničkom projektu. Konekcija među institucija Republike Srpske i grada Doboja je dobra, odlična. Gotovo da nema ni jedno otvoreno, ali tako, pitanje. Sve što smo radili, dogovarali, to smo činili. I za nas su mnogi projekti. Po tome se imire uspjeh ekipa koji rukovode. Hidrometeorološki zavod Republike Srpske izdao je danas upozorenje na lokalne nepogode praćene pljuskovima sa grmljavinom, jakim i olujnim vjetrom i gradom. Milica Đorđević iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda istakla je da se u Hercegovini danas i sutra očekuje jača kiša uz blaži pad temperature. Posle dugog sušnog i veoma toplog perioda, oblačnost koja donosi povremenu kišu, lokalne nepogode, ali i blagi pad temperature polako zahvata naš region. I juče je bilo lokalnih nepogoda, a jutros je jača kiša krenula u Jadranu i polako zahvata Hercegovinu, tako da danas ne samo da očekujemo osveženje, već i nešto intenzivnije, obilnije padavine. U popodnevnim satima te padavine će se polako širiti ka severu, istoku, i tada očekujemo da bude i nešto jačih lokalnih nepogoda, pogotovo na severu u široj regiji oko reke Save, gdje će biti uslova za i jake nepogode u vidu jakih pljuskova sa grmljavinom, obilnim padavinama u kratkom intervalu, moguće i jak dolovni vetar kao i pojava grada ponegdje. Ako pričamo o Hercegovini, posle dugog, veoma sušnog i toplog perioda, danas očekuje nešto jače padavine uz blaži pad temperature, tako da nećemo imati vrućine. Do večera će padavine malo oslabiti, pa ćemo onda sutra imati skoro pa istu situaciju, da opet u jutarnjim časima krenu nove padavine koje će se ponovo širiti od juga ka severu istoku, i opet će biti uslova za lokalne nepogode. Ne bi trebalo sutra biti toliko izražene kao danas, ali opet nas ne iznenadi lokalni nešto jači pljuskovi sa grmljavinom i sutra. Kako bude odmicala sedmica, polako stabilizacija vremena, već od srede uglavnom suvo, a u drugom dijelu sedmice ponovo sunce i ponovo vrućine. Zahvaljujući zahlađenju, danas nema aktivnih većih požara na otvorenom prostoru u Republici Srpskoj, objavljeno je na internet stranici Republičke uprave civilne zaštite. Tradicionalnim konjskim trkama na Bratačkom lugu juče je završena 149. Nevesinjska olimpijada. Na ovom saboru tradicije i viteštva priređeno je više kulturnih i zabavnih sadržaja i održano takmičenje u više od 50 disciplina. Nakon toga spuštena je olimpijska zastava. I ove godine Nevesinjska olimpijada privukla je veliki broj učesnika iz naše zemlje, ali i regiona, koji su po 149. put odmjeravali svoje vještine u sportu i viteštvu. Najznačajniji događaj olimpijade je trka konja, kojom se tradicionalno završava olimpijada u Nevesinju, a u kojim su najviše uspjeha imali odgajivači sa Žabljaka. Imamo malo više tu konja arapskih, bavimo se trkama, pa jedno najmanje 100 godina bavio mi se otac, djed i sad mi naslednici. Pobjedničko grlo se zove Zeta, staro je 10 godina, još se bori za prva mjesta i nastavit ćemo da je čuvamo, pazimo i možda da je šaljemo u penziju. Zaslužila je baš dobru penziju, imala je više, no 30 pobjeda. I ove godine organizator ove sportske manifestacije je opština Nevesinje, a pokrovitelj je Vlada Republike Srpske, a ovu manifestaciju sporta, kulture i turizma podržali su brojni sponzori, tako da je uvećan i nagradni fond. Nevesinjska olimpijada za Nevesinjce, kao i za sve Hercegove, znači najmasovniju, najstariju, tradicionalnu manifestaciju koja privuče sportiste i takmičare iz čitavih i svih država bivše Jugoslavije i mnogih evropskih država. Tu dođu sportisti, takmičari, turisti. Uvode se nove discipline. Danas imamo preko 50 disciplina, 1500 učesnika. Fond nagrada je ove godine 50.000 maraka, tako da je
manifestacija sa brojem održavanja raste svake godine, iz godine u godinu, i nadam se da ćemo do godine zlatni jubilej dočekati sa još više i takmičara i većim nagradama. Puno je ljudi danas na Pratačkom lugu, sinoć je također bilo na specijalnom olimpijskom programu u gradu, veliki broj ljudi, hiljade ljudi, pun je grad, danas je ovdje na Pratačkom lugu posjeta odlična, sve protiče u očekivanjima, čak i bolje nego što smo očekivali. Nevesinska olimpijada se održava od 19. vijeka i starija je od modernih olimpijskih igara. Sljedeće godine proslavit će svoj zlatni jubilej, 150. godišnjicu održavanja. Zemljotres jačine 2,7 stepeni po Richteru pogodio je tokom noći područje Čapljine, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Epicentar je bio oko 10 km sjeveroistočno od Čapljine. Zemljotres ovog intenziteta ne može izazvati štete na objektima, stanovništvo ga u epicentralnoj zoni može osjetiti. Na kraju vijesti prognoza meteorologa. Nestabilno uz pad temperature, ujutru nova padavinska zona zahvata prvo jug i zapad, dok će u ostalim predjelima biti suvo. Na istoku više sunčanih perioda i toplije. Sredinom dana i tokom popodneva oblačnost sa padavinama širit će se od juga ka sjeveru i istoku. Očekuju se i jače nepogode uz obilnije padavine u kratkom periodu, jaki olujni vjetar kao i pojava grada. Na zapadu će biti obilnijih padavina. Najjače nepogode se očekuju tokom popodneva na sjeveru. Vjetar slab do umjeren istočnih smjerova ili promjenjiv u zoni padavina i jaku zolujne udare. Maksimalna temperatura vazduha od 25 na zapadu do 34 na sjeveroistoku, u višim predjelima na zapadu od 20 stepeni. Nastavlja se nestabilno i svježije vrijeme. Tokom noći kiša i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se ponegdje na sjeveru i jugu. Jutro umjereno do pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom na istoku. Od podneva padavinska zona kretaće se od juga istoka ka sjeveru i zapadu. Očekuju se i nepogode u vidu obilnih padavina, pojačanog vjetra i pojave grada ponegdje pretežno na jugu i istoku. Uveče razvedravanje sa sjeveroistoka. Minimalna temperatura vazduha od 14 do 20, u višim predjelima od 11. Maksimalna temperatura vazduha od 24 na zapad do 30 na sjeveroistoku, u višim predjelima od 20 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vijestima danas. Ostanite i dalje uz program Herceg televizije. Doviđenja.